Hvala. Pravo ste, gospođo Bojanić Slavović, ja sam. Mi smo u izveštaju kritički pristupili i jesmo. I uvijek ću kritikovati, iako sam dio parlamentarne većine, kritikovati i vladu i sve druge koji se ne bave ovim pitanjima, koja su možda i najozbiljnija u Crnoj Gori, ako ćemo iskreno da pričamo. I ja bih se na početku i prvenstveno zahvalio i predsedniku Skupštine što je uvrstio u dnevni red ove sjednice Skupštine izvještaj Odbora za ljudska prava i slobode, jer to se nije dešavalo često u proteklih nekoliko, evo da kažem, 10 godina. Dakle, sa kontrolom saslušanja predstavnika 9 nadležnih institucija o praćenju realizacije zaključaka Skupštine Crne Gore. Dakle, radile su jednoj zaista važnoj i čini mi se kvalitetnoj sjednici na kojoj su svoje stavove i predloge i komentare i sugestije saopštili oni najvažniji činioci kada je u pitanju ova, kao što rekoh, važna oblast. I nadam se da ćemo kroz provođenje zaključaka uspjeti da pomognemo da se ova pitanja rešavaju efikasnije nego do sada, na korist i dnevnih centara, na korist korisnika usluga i roditelja. I nadam se da će sprovođenje u dijelu ovih zaključaka ići mnogo efikasnije i brže nego u prethodnom periodu i da će ova vlada raditi posvećenije na ovim pitanjima nego što je to bio slučaj i sa onom prethodnom, govorim i o ovoj gospodin Abazovića i Krivokapića i Markovića i svih drugih. I da kažem da je Odbor za ljudska prava i slobode na 5. sjednici održanoj 21. februara ove godine realizovao pomenuto kontrolno saslušanje u skladu sa zaključkom Skupštine Crne Gore broj 29 donesenim povodom prethodnog kontrolnog saslušanja o radu dnevnih centara za djecu sa smetnjama u razvoju i osobe sa invaliditetom u Crnoj Gori. Ja bih podsjetio da je prethodne zaključke na ovu temu donesene u julu 2022. godine, da je glasao za njih 71 poslanik koji je tada prisustvovao zasjedanju, čime je iskazana nepodijeljena posvećenost poslanika i poslanica unapređenju prava djece u Crnoj Gori. I ja izražavam očekivanje da će i ovaj izvještaj glasati svi poslanici u parlamentu. Mislim da nema razloga da ne glasaju. Također, Odbor za ljudska prava i slobode se u svom radu apsolutno fokusirao na unapređenje, promociju, afirmaciju i poštovanje prava djeteta sa posebnim akcentom na djecu sa smetnjama u razvoju, sve u cilju dostizanja standarda definisanih Konvencijom Ujedinjenih nacija o pravima djeteta i Konvencijom Ujedinjenih nacija o pravima lica sa invaliditetom i upravo vođeni tim ciljem, a radi praćanja implementacije zaključaka Skupštine Crne Gore, radi se o 29 zaključaka, realizovali smo kontrolno saslušanje predstavnika 9 nadležnih institucija sa kojeg smo i podnijeli ova izvještaj sa predlogom zaključaka u 16 tačaka. Takođe, kontinuiranim praćenjem stanja u ovoj oblasti, te posjetama pojedinim dnevnim centrima za djecu sa smetnjama u razvoju u Bijelom Polju, Nikšiću i Pljevljima, realizovanim u januari i februaru ove godine, kao i nakon dodatne petosatne, da kažem, rasprave na 5. sjednici odbora, ja bih istakao da nema nekog velikog razloga za zadovoljstvo i da nadležna institucija, posebno Ministarstvo rada i socijalnog staranja, moraju snažnije i posvećenije raditi na realizaciji zaključaka Skupštine Crne Gore donesenih 2022. godine. Dakle, ja kažem da sam apsolutno nezadovoljan radom ovoga ministarstva, kao i drugih, vezano za ispunjavanje ovih zaključaka. Kad sam pomenuo posjete dnevnim centrima koje sam imao zajedno sa članovima odbora prethodnih meseci, ja moram prije svega dodam priznanje, da pohvalim rad rukovodstva i radnika u tim dnevnim centrima, dakle, ljubav koju pokazuju prema korisnicima i moram da pohvalim da oni imaju apsolutnu podršku lokalnih samouprava, da pohvalim direktno i gradonačelnika Smolovića, gradonačelnika Nikšića Marka Kovačevića i gradonačelnika Pljevalja gospodina Vraneša i gospodina Smolovića, gradonačelnika Bilo Polje. Evo da se vratim na sjednicu kontrolnog saslušanja, dakle, moramo takođe istaći da nismo u potpunosti zadovoljni onim odgovorima koje smo čuli, vi ste prisustvovali sjednici, izvinite što se vam obraćam, ali imali ste izlaganje baš vezano za ovo o čemu pričam i, dakle, nadamo se da će se većina ovih tema da će se otvoriti u trenutku kada se priprema novi zakon o socijalnoj dječjoj zaštiti. Rečeno nam je na toj sjednici da
se njegovo usvajanje očekuje u četvrtom kvartalu ove godine. Takođe, ukazali su da će se određena pitanja riješiti donošenje zakona o jedinstvenom vještačenju invaliditeta i strategije deinstitucionalizacije, koja se takođe očekuje u četvrtom kvartalu ove godine. Da kažem, nezadovoljni do sadašnjim tempom realizacije zaključaka, izrazili smo očekivanje da ćemo na narednoj sjednici, koja će biti posvećena ovoj temi, dobiti konkretne podatke od nadležnih institucija, i evo još jednom apel vladi da se bavi ozbiljno ovim pitanjem, i da će biti realizovano mnogo više aktivnosti u cilju unapređenja položaja djece sa smetnjama u razvoju, kao i da će se pokazati odgovorni odnos prema obavezama utvrđenim zaključcima Skupštine, koji su, kao što rekao, usvojeni jednoglasno ovdje 2022. godine. Imajući u vidu da zaključci Skupštine nijesu realizovani, cijenim da treba pozvati nadležne subjekte da sa dužnom pažnjom i ozbiljnim pristupom, u što je moguće kraćem roku, preduzmu aktivnosti na realizaciji ovih zaključaka. Svjesni smo takođe da dnevni centri za djecu i mlade sa smetnjama u razvoju predstavljaju dobar model decentralizacije i deinstitucionalizacije sistema i važnu uslugu koja je od velike pomoći djeci sa smetnjama u razvoju njihovim porodicama, jer pružuje mnogo širu lepezu usluga od onih koje su definisane u okviru usluge dnevni boravak. Međutim, i dalje postoje određene nejasnoće u pogledu njihovog finansiranja i ne postoji jasna metodologija za izračunavanje cijene koštanja usluga na koje se radi duže od 15 godina, dakle, potpuno jedna situacija nejasna, niti jasno definisan model učešća države u finansiranju ovih usluga, što je potrebno hitno realizovati. Naglašavam da se za finansiranje dnevnih centara mora pronaći održivo rešenje i donijeti pravilnik kojim će se utvrditi metodologije i izvori finansiranja, čime će se stvoriti osnovu da država preuzme veći dio troškova. Eto, može se zaključiti takođe da je i dalje veoma izraženo odsustvo multisektorske saradnje između javnih institucija, kao i odsustvo saradnje državnih institucija i predstavnika lokalne samouprave, a naročito u dijelu rane intervencije kod djece sa smetnjama, kod smetnjama u razvoju. Eto, dakle, to je ukratko taj izvještaj i stoji ono što sam kazao na početku, moja direktna kritika, dakle, i ovoj vladi, i onoj prethodnoj, i onoj prije nje, da se nije dovoljno uradilo na ovom veoma važnom pitanju koje, nadam se, da nas ne razdvaja, već negdje može i da nas spoji i da ovaj parlament treba da pošalje i glasanjem iz ove zaključke, da pošalje jasnu poruku da možemo svi zajedno da uradimo mnogo toga, posebno ovaj dio što sam kazao oko finansiranja, na mnogo boljem radu dnevnih centara i na poboljšanju uslova rada i života tamo i korisnika i rukovodstva i ljudi koji su zaposleni u dnevnim centrima. Hvala.